Blagoslovi mladi Bog. Blagosloven Bog naš svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Čovek je svojim prečistim telom i svetom krvljom živio si čoveka umrlo gresima. Zahvalni na velikoj ljubavi tvojoj mi ti govorimo. Isuse Bože naš, ljubavi večna, velikom si milošću obasio nas na zemlji. Isuse ti si anđela ostavio gore, a sišao si palim ljudima na zemlju. Isuse ti si se u telo naše obukao i smrću svojom okove smrti si razorio. Isuse, ti si nas sa božanskim tajnama svojim obožio. Isuse, ti si stradanjima i krstim svojim sav svet iskupio. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Kada te je video Gecimanskom vrtu, gde se u molitvi boriš do krvavog znoja, anđeo ti se javio i tešio te, jer su ti greci naši kao teške breme otežali, jer ti uzevši na rame poginuloga davno pokaza ga Ocu, moleći se Aliluja. Nespativi razum dobrovoljnog stradanja tvog, Jevreji, ne shvatiše kada te noću sa buktinjama tražiše. Ti si im rekao, ja sam, i mada popadaše na zemlju, ipak su te posle vezali i u sudnicu priveli. Isuse, svetlosti sveta, koja si omrznut od zlog sveta, Isuse, ti koji živiš u nepristupnoj svetlosti, bio si uhvaćen od vlasti tame. Isuse, mili moj, Isuse, u tebe nema lukavstva, ali te izdajnik lukavo celiva. Isuse, ti svima daješ sebe za badava, ali si prodat za srebrenike, jer te ne izade samo Juda, nego svi mi te izdajemo svakoga dana. Isuse, oprosti nam grehove naše. Isuse, Sine Boži, seti nas je u carstvu svome. Isuse, Sine Boži, seti se u carstvu svome. Silom božanstva svog ti si učeniku svome Petru prorekao da ćete se odreći, a on zatim, iako se odrekao tebe, kada u dvoru prvosveštenikovom ugleda tebe, gospoda svog i učitelja, srce mu se potrese i on, izašavši napolje, plaka gorko. Zato pogledaj na mene, Gospode, i porazi surovo srce moje da suzama svojim operem grehe svoje. Aliluja. Aliluja. I vladika i Gospod svih stao si pred prvosveštenikom Kajafom, zato ti koji si od svojih primio mučenje, primi od nas reči ove. Isuse, neprocenjivi, primi me u večno nasljeđe Tvoje. Isuse, željo svih, Tebe se Petar iz straha odrekao, ali se Ti ne odreci mene grešno. Isuse, ja njeb bezazleno od lutnih zverova rastrzan, otmi me od neprijatelja mojim,
Isuse mili, koji si svojom krvlju ušao u svetinju svetinjama, očistin od telesnih nečistota, Isuse, ti imaš vlast vezivati i otpuštati grehove, razreši i moja teška sagrešenja. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Jevreji su poslušali glas oca laži, čoveka ubice, đavola i odbacili tebe, pravi put, istinu i život. A mi govorimo da se ti Hristos, Božja sila, u kome su se sve dragocenosti, premudrosti i znanja sakrivene, i govorimo slava Bogu na zemlji, tvorcu svega vidljivog i nevidljivog, slava Bogu, aleluja. Slušajući dobre reči tvoje, Pilate je kao ono koji zaslužuje smrt predao na raspeće, iako je sam govorio da nikakve krivice nije našao na tebi, on je svoje ruke umio i je srce svoje uprljao, a mi diveći se tajni dobrovoljnog stradanja tvog sa radošću ti govorimo. Isuse, Sine Boži, ti si ubijen od onih kojima si dao život, a ti daješ lepotu ljeljanima poljskim i prekrivaš nebo oblacima. Isuse, ti si ranama prekriven, a nasitio si 5000 ljudi sa 5 hlebova. Isuse, care svih, umjesto ljubavi i zahvalnosti, ti si žestoke muke dobio. Isuse, naš radi ceo dan mučeni, izleči rane duša naših. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Znam, zaista znam sa prorokom zašto su kaljine tvoje crvene. Ja, Gospode, ja sam te gresima svojim ranio, ja sam ranio tebe i ranjavam te uvek. Kada učinim greh, ako nas ljudi nije jedan i 100 grehova, već bezbroj, aleluja. Aleluja. Gledajući te na krstu sa verom i divljenjem, mi ti govorimo, Isuse, ti trpiš sramotu, a čoveka si venčao slavom i čašću. Isuse, na tebe ni anđeli ne mogu gledati, a tebe biju po obrazima bezumnici i grešnici. Isuse, tebe su trskom tukli po glavi bezumnici, jer da nisu bezumnici i zlikovci, ne bi tukli onoga koji im život dade. Iako si mogao sve da ih uništiš, ipak nisi, jer je sve to po premudrosti i velikoj ljubavi tvojoj moralo biti. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Pilat objavi tvoju nevinost i reče narodu da u tebi ne nalazi ništa što zaslužuje smrt. Ali Jevreji, kao divlje zveri, kad ugledaju krv, škrgutak u zubima na tebe, govoreći, razapni ga, razapni, a mi celivajući tvoje svete rane govorimo, neka je tvoje ime sveto u sve vekove vekova. Aleluja. Aleluja. Zasijao si na gledanje anđelima i ljudima, kada Pilat reče za tebe, evo čoveka, dođite zato da se poklonimo Isusu koji je nas radi ismijan, govoreći mu, Isuse, tvorče i sudio svih, ti si od tvojih stvorenja suđen i mučen. Isuse, davaoče premudrosti, ti nisi dao odgovora bezumnima. Isuse, lekaru, oni koji su ranjeni gresima, daj mi lek pokajanja. Isuse, koga su udarali bezumnici, udari đavola bezumnog. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Isuse, Sine Boži, seti nas
reći da čoveka izbaviš od robovanja đavolu. Ti si, Isuse, bio kao nemo jagnje vođen na zaklanje, podnoseći rane da bi izlečio celog čoveka. Aliluja! Ti si pokazao divno trpljenje kada su vojnici po naređenju nepravednog sudije, rugajući se tebi, ljute rane zadavali prečistom telu tvome, i ono se oblik krvlju od glave do pete, mi ti sa suzama govorimo. Isuse, ljubavi večna, ti si od ljudi trnjem ovenčan, Isuse, božanstvo, nestradalni, ti trpiš stradanja, da nas od grehova oslobodiš. Isuse, spasitelju moj, spasi mene koji zaslužujem sve muke. Isuse, od svih napušteni, tvrđavo moje utvrdi me. Isuse, od svih vređani, radosti moja razveseli me. Isuse, Sine Bože, seti nam se u carstvu svome. Isuse, Sine Bože, seti nam se u carstvu svome. Čudesno i neobično javiše se tebi na gore Tavoru Mojsije i Ilija, govoreći o izlasku smelom tvom koji je vodio na krstu Jerusalimu, i oni gledajući tamo slavu tvoju, proslaviše Boga Oca tvog. Aliluja! Gonjen svuda od Jevreja, ti si zbog mnoštva grehova mojih pretrpeo ruganja i muke, jer jedni govore da si protivnik Cesaru, drugi te osuđuju kao zločinca, a neki viču, razapni ga. Tebi, Gospodu, od svih osuđenome na raspeći, vođenome iz dubine duše, govorimo. Isuse, nepravedno osuđeni, ljubavi naša ne osudi nas po delima našim. Isuse, iznemogli na putu pod krstom, silo moja ne ostavi me u času nevolje i potištenosti. Isuse, ti si tražio od Oca pomoć, uteši me u nemoći mojoj. Isuse, sramotu si primio, silo moja, ne odbaci me od slave Tvoje. Isuse, presvetli, očisti moj nečisti i mračni život. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Isuse, Sine Boži, seti sva se priroda uznemirila gledajući te kako visiš na krstu, Sine Boži. Sunce na nebu zrake svoje sakri, zemlja se zatrese, zavese se u hramu, pocepa na pola, kamenje se raspade, pa kao dade umrle. A mi se divimo mestu gde su stajale prečiste noge tvoje. Aliluja! Veliki govornici ljubavi naša, ma kako mnogo govorili, nisu u stanju odati dostojnu zahvalnost božanskim stradanjima tvojim. Naša duša, telo i srce govore, Isuse, na krstu prikovani, prikuj i uništi grehove naše. Isuse, koji sa krsta svima širiš ruke, privuci mene grešnog i zalutalog. Isuse, u rebra probodeni, uvedi me ranama svojim u carstvo svoje. Isuse, telom razapeti, razapni telo moje sa grehovima i zlim željama. Isuse, ti si umro u mukama, daj mi da srce moje ni za šta drugo ne zna osim za tebe. Isuse, Sine Bože, seti nas se u carstvu svome. Isuse, Sine Bože, seti se u carstvu svome. Želeći da spaseš sve, ti si leči one koji ne mogu da hodaju, gubave, neme i gluve, izbacivao nečiste duhove koji su mučili ljude, a nerazumni Jevreji dišući zlobom i mučeni zavišću, prikovali su te na krst. Aleluja! Aleluja!
se, Care večni, Ti sam stradaš za našu neuzdržljivost, da bi nas od sveta očistio u svemu nam dajući primer da idemo stopama Tvojim. Isuse, ljubavi neispitljiva onima koji su Te razapeli, Ti to nisi upisao u greh. Isuse, Ti si se molio u vrtu sa suzama, koje se pretvoriše u krv. Nauči i nas da se molimo. Isuse, Ti si ispunio sva proroštva o Tebi, ispuni na dobro želje srca našeg. Isuse, Ti si duh svoj predao ruke Ocu. U času smrti moje primi duh moj. Isuse, Ti nisi zabranio da se haljine Tvoje razdele. Odvoj krotko dušu moju od tela. Isuse, Sine Boži, sveti nas se u carstvu svome. Isuse, Sine Boži, sveti Majka Tvoja govorila Ti je, Sine Boži, iako stradaš na krstu, ipak znam da si rođen od Oca pre svih vekova, jer vidim kako sva tvorevina strada sa Tobom. Ti duh svoj predaješ Ocu, primi moj duh i ne ostavi me. Aliluja. Kao svetlosna sveća, presveta Bogorodica je sijala pored krsta Tvoga, sa ljubavlju prema Tebi i majčinskom tugom, tugovala kada si Ti, istinito sunce pravde položen u grob, sa njom primi i ove molitve srca našeg. Isuse, Ti si umro da bi nas pale ljude poveo sa sobom Ocu svome. Isuse, Ti si nas od grehova oslobodio i naučio čistom životu. Isuse, Ti si učenika svoga Jovana Bogoslova poverio presvetoj Bogorodici koja je Tebe Boga rodila, poveri i sve nas njenom majčinskom zastupništvu. Isuse, pobeditelju sveta i pakla, pobedi neverje, ponositost života i pohot u očiju koji žive u nama. Isuse, Ti si razorio moć smrti, izbavi nas od večne smrti. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvo svome. Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvo svome. Podari mi ljubav Tvoju, Isuse Bože moj, primi me u naručje svoje, da bi dušu moju oslobodio od okova greha i kako bih imao Tebe u srcu svom, u sve vekove vekova, aliluja. Aliluja. Mi poštujemo stradanja Tvoje, Isuse Hriste, i verujemo da si Ti Sin Boži, i da ćeš sa silom i slavom velikom doći na oblacima. Nemoj posramiti nas, iskupljene Tvojom svetom krvlju, i koji Ti ovako govorimo. Isuse, mnogo stradalni, izbavi nas od večnoga plača. Isuse, od svih ostavljeni, ne ostavi me samog u času smrti moje. Isuse, primi mene koji se kajem za sve grehove moje. Isuse, ne osudi me sa izdajnikom i sa onima koji su Te razapeli. Isuse, uvedi me u raj sa svim pokajnicima. Isuse, Sine Boži, sveti nas je u carstvu svome. Isuse, Sine Boži, sveti nas je u carstvu svome. O Isuse Hriste, jagnje Božije, koji si uzeo na sebe grehe sveta, izleči nas od svake bolesti duševne i telesne. Zaštiti nas krstom Tvojim od vidljivih i nevidljivih neprijatelja i pri kraju života našeg ne ostavi nas, da bismo Tobom bili izbavljeni od večne smrti. Aliluja. Aliluja. O Isuse Hriste, jagnje Božije, koji si uzeo na sebe grehe sveta, izleči nas od svake bolesti duševne i telesne, zaštiti nas krstom Tvojim od vidljivih i nevidljivih neprijatelja i pri kraju života našega ne ostavi nas,
da bismo tobom bili izbavljeni od večne smrti. Aleluja. Isuse Hriste, jagnje Božje, koji si uzeo na sebe grehe sveta, izleči nas od svake bolesti duševne i telesne. Zaštiti nas krstom Tvojim od vidljivih i nevidljivih neprijatelja i pri kraju života našeg ne ostavi nas, da bismo Tobom bili izbavljeni od večne smrti. Aliluja. Gospode, neba i zemlje, gledajući tebe, besmrtnoga cara, gde na krstu visiš, sva se priroda izmeni, nebo se užasno, temelji zemlje se uskolebaše, a mi nedostojni prinosimo poklonjenje tvome stradanju za nas i molimo te sa razbojnikom, Isuse, Sine Boži, seti nas se u carstvu svome. Gospodu se pomolimo. Na krstu prekovani za nas, Isuse Hriste, jedinorodni Sine Boga, Oca, milosti, ljubavi i neiscrpno dobroto, znam da si radi grehova mojih, po neiskazanoj ljubavi svoje prolio na krsto krv svoju, koju sam ja, bednik, gadnim delima svojim gazio, iz dubine grehovne i nečistote moje, pogledavši očima uma na tebe, raspetog na krstu, iskupitelja i spasitelja mog, ja sa smirenjem i verom molim oproštaj grehova i ispravljenje grešnog života mog. Budi milosti Bože moj i ne odbaci me od lica tvog, već me svemoćnom rukom svojom okreni ka tebi, na put istinskog pokajanja me uputi Bože moj, božanskim stradanjima svojim ukroti telesne strasti moje, prolivenom krvlju svojom očisti nečistote duše moje, raspećem svojim raspni moje zle želje, krstom svojim ogradi me od nevidljivih neprijatelja koji vrebaju dušu moju, probodenim rukama svojim zadrži ruke moje od svakog dela koje ti nije po volji, prikovanim telom prikuj telo moje, da bi uklonivši se od zla činio dobro pred tobom. Ti koji si priklonio glavu svoju na krstu, prikloni ka zemlji smirenja nadmenu glavu moju, trnovim vencem svojim ogradi uši moje, da ne bi slušale ono što je nekorisno i zlo. Ti koji si ustima okusio žuč, postavi stražu nečistim ustima mojim. Ti kome je srce kopljem probodeno, izgradi u meni srce novo, svim ranama svojim celog me slatko rani, za ljubav prema tebi, da mi tebe, Boga mog, zavoleo svom dušom, svim srcem, svom snagom i svom mišlju. Daj mi sebe, ti koji nemaš gde glave skloniti, daj mi sebe sve blago, koji izbavljaš dušu moju od smrti, daj mi sebe sve slatko, koji me ljubavlju svojom zaslađuješ, u nevoljama i napastima, da bi onoga koga ranije nisam znao i koga od sam od sebe terao i na krst prikovao, sada zavoleo i ridajući se primio ga i slatko krst njegov do kraja života svog nosio. O sve blagi iskupitelju moj, ne daj od sada ni jednoj želji mojoj da se ispuni, pošto je rđava i nepotrebna, da ne bih opet pao u teško robstvo carstvujućeg u meni greha, nego neka se u meni uvek vrši tvoja blaga volja koja želi da me spase. Tebe raspeto, Gospoda mog, duhovnim očima srca mog molim iznad duše, da i pri izlasku mom od zemaljskog tela mog samo tebe na krstu tvom gledam, kako me rukama svojim štitiš i primaš od vazdušnih duhova zla braniš. Gospode Isuse Hriste, Sine Boga živoga, Tvorče neba i zemlje, Spasitelju sveta, evo ja nedostojan i grešni od svih, priklanjam srce svoje pred slavom veličanstva Tvog, zahvalnost prinosim Tebi, Caru svih i Bogu,
što si voleo da kao čovek poneseš sve napore i svakakve nevolje, napasti i muke, da bi svima nama bio pomoćnik i izbavitelj u svim žalostima, nevoljama i stradanjima. Znam, svemoćni Gospode, da sve to nije tebi bilo potrebno, nego si ti radi spasenja ljudskog pretrpeo krst i stradanje, da bi nas sve iskupio od robovanja đavolu, čime ću ti, ljubavi moja, uzvratiti za sva stradanja koja si podno radi mene grešnoga. Ne znam, jer i duša i telo i sva dobra su od tebe i sve moje je tvoje, ja sam tvoj. Jedino nadajući se na tvoje bezgranično milosrđe, milosti mi Gospode, slavim tvoju neiskazanu dugotrpeljivost, veličam tvoje nenadmašno poniženje, slavim tvoju neizmjernu milost i celivajući rane tvoje govorim, pomiluj me grešnoga i učini da krst tvoj sveti ne bude u meni bez ploda, da bih imao udela u stradanju tvome i kako bih mogao vidjeti slavu carstva tvoga na nebesima. Slava tebi, Hriste, Bože, nadu naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svijatomu Duhu i njeni prisli u vijek i vijek u vami. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvom prečiste svoje majke silom častnog i životvornog krsta, sveti slavni svekovnih apostola i svih svetih tvojih da nas pomiluj, spase kao blagi čoveko ljubi. Amen.